Dađi. Dajem. O tom je zapad, o tom je zapad, ne o tom želim. Vaj! Dobri! Iboj! Dobre! To! Niko kako klijete! Niko ti klijete! To! Uj Miško, nam! To! Pracuj, pracuj! Pracuj Miško! Pracuj! Biraš! Dođi! Pracuj! Biraš, pracuj! Pracuj! Goje ono, pracuj! Pracuj! To! To! Pracuj! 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 Pracuj Mišo! Pracuj Mišo! Daj mu takedown! To! Pracuj Mišo! Pracuj! Radi! Daj mu triangel! U glavu! Glavu, samo bakaj po glavi, male. Čekiće ga! Čekića ga. Pozor Miško, budeš je! To! Ajmo. Boju! To! Boju! To! Ajmo, čekića ga. Čekiće ga! Glavu tijelu, glavu. Po glavi, živo rukom po glavi. Nož mu radi! To! To! Vatam ruku! Boju! Digni se, izađi iz garda. Priđi na Boju! side. Mišo, boju! Priđi na side. Bravo! Lupaj! Topca Mišo! Mišo, topca! Topca, boju! Bravo Marko! Bravo! Mišo, topca! Ne nehaj si tu ruku, laket Bravo! Laket k sebe! Mišo, laket k sebe! Laket k sebe! Bravo! It's key lock! Slomi je! Break it now! Break it! It's key lock! Break it! To, Slomi je, kad ti kažem, to je to! Da te ljubim! To!